Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Evropska unija odobrila Bosni i Hercegovini sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Nova politička drama u Gradišci, postoje dva pečata Skupštine opštine, pljušte krivične prijave. Počela naplata putarine na autoputu Banja Luka-Gradiška. Ponovo protesti radnika Trudbenika. Za Krim razmatrana nuklearna varijanta rješenja problema, tvrdi Putin. Vrijeme sutra oblačno, ali toplo. Evropska unija danas je Bosni i Hercegovini odobrila sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Ministri spoljnih poslova 28 zemalja članica Evropske unije, koji su odobrili sporazum na sjednici u Briselu, pozvali su rukovodstvo u Bosni i Hercegovini da u potpunosti ispuni svoje obaveze. S obzirom na obaveze koje je BiH preuzela i u skladu sa svojim zaključcima od 15. decembra, Savjet Evropske unije konstatovao je da su se stekli potrebni uslovi i složio se sa tim da se zaključi sporazum o stabilizaciji i pridruživanju s Bosnom i Hercegovinom. Današnja odluka znači da je dugogodišnja blokada evropskih integracija BiH okončana, tako da ona sada može da nastavi putem na kome je daleko zaostala i za ostalih zemalja Zapadnog Balkana. Pritom, ministri spoljnih poslova 28 zemalja članica Evropske unije pozvali su rukovodstvo u BiH da u potpunosti ispuni svoje obaveze. Posjetila sam Sarajevo dva puta posljednjih mjeseci i uvidjela sam jaku volju svih institucija vlasti za provođenje reformi u BiH. Ministri inostranih poslova članica Evropske unije ocijenili su da je Bosna i Hercegovina ispunila uslove da se nastavi sa pripremama za potpisivanje i primjenom sporazuma i pozvala političke lidere da počnu da provode reforme na koje su se obavezali u zajedničkoj deklaraciji. Politični voditelji Bosne i Hercegovine su se zavezali evropske poti, reformam, tako da Slovenija podpira pač vse te inicijative, ki so dane strani Brusla in upamo, da bo Bosna šla naprej po poti Evrope. Evropska unija je napravila veliki korak u susret i ja se nadam da možemo da očekujemo isti korak u susret od strane Bosne i Hercegovine. Prvo je formiranje vlade, tu izgleda je proces dobro krenuo i onda ispunjavanje uslova za implementaciju. Ovo stvarno znači novi kvalitet u odnosu Evropske unije i Bosne i Hercegovine. Ministar spoljnih poslova Hrvatske Vesna Pusić kaže da bi sporazum o stabilizaciji i pridruživanju sa BiH mogao stupiti na snagu već ovog proljeća. Kriteriji se moraju ispunjavati i poštovati, ali moraju biti definirani tako da zemlja može napredovati. I to je naš cilj i toga ćemo se držati u ovom i svakom drugom slučaju vrlo čvrsto. Pa čak i tamo gdje smo upravo mi bili ključni u pokretanju postupka s mrtve točke. Podsjećamo, BiH je parafirala sporazum sa Evropskom unijom još 2007. godine, ali su potpisivanje i primjena sporazuma bile blokirane zbog paralize političkog sistema i izostanka ustavnih reformi, a pogotovo zbog neprimjenjivanja odluke Evropskog suda za ljudska prava u slučaju Sejdić-Finci. Visoka predstavnica Evropske unije Federica Mogherini je zbog toga dva puta nedavno boravila u Sarajevu, gdje je uspjela da ubijedi političke lidere da se obavežu da će provesti reforme, što je potom usvojeno u parlamentu BiH. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić izjavio je danas u Sarajevu da je preporuka Savjeta Evropske unije da sporazum o stabilizaciji i pridruživanju sa Bosnom i Hercegovinom stupi na snagu izuzetno pozitivna stvar i veliki uspjeh. Ivanić se danas u Sarajevu obratio na konferenciji pod nazivom Uticaj imidža Bosne i Hercegovine na privredni rast i razvoj, a pored njega sporazum o stabilizaciji i pridruživanju su na ovom skupu komentarisali i poslanik u Evropskom parlamentu Tanja Fajon i predsjednik Spoljnotrgovinske komore BiH Nemanja Vasić. Preporuka Savjeta Evropske unije veliki je uspjeh za BiH, kaže predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić. Dodaje da je preporuka bila očekivana s obzirom na pozitivan stav koji je visoka predstavnica Evropske unije za vanjsku politiku i bezbjednost Federica Mogherini odnijela iz Bosne i Hercegovine nakon svojih posjeta. Mislim da smo taj posao dobro uradili, stvorili neki kriterij koga će sada predsjedavajući savjeta ministara i premijeri dva entiteta trebati nastaviti, da se oni prvo međusobno dogovore šta bi trebao biti sadržaj reformi, pa da onda zajednički nastupe prema Evropskoj uniji i od nje traže nešto za nagradu. Predsjednik Spoljnotrgovinske komore Bosne i Hercegovine Nemanja Vasić kaže da bi trebalo da aktivacija sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju ubrza neophodne reforme u Bosni i Hercegovini.
Ja lično mislim da u najvećoj mjeri će pomoći što će nam natjerati da ubrzamo promjene i propise koji će doprinijeti da se u Bosni i Hercegovini može raditi u jednom stabilnijem i političkom i ekonomskom ambijentu, što je ključna stvar u svemu ovome. Poslanik u Evropskom parlamentu Tanja Fajon je istakla da već u junu može biti preporuka da SPP stupi na snagu. Biće u aprilu još jedni sastanak ministra vanjskih poslova. Ja očekujem da do tada, naravno, europski lideri i ministri će pratiti ekonomske reforme i strategiju koje će napraviti zemlja. I na vijeću europskih lidera u junu onda ja se nadam da će biti preporuka da stabilizacijski asocijativni sporazum dođe na snagu. Fajon je izrazila nadu da će BiH do kraja godine uspjeti da preda i molbu za članstvo u Evropsku uniju. Preporuka Savjeta Evropske unije da sporazum o stabilizaciji i pridruživanju sa Bosnom i Hercegovinom stupi na snagu nakon više godina je jedna pozitivna vijest za Bosnu i Hercegovinu, ocjenjuje danas potpredsjednik Partije demokratskog progresa Branislav Borenović. Borenović kaže da je ovo dobra poruka iz Brisela, koja znači i mnogo obaveza, ali i odgovornosti svih struktura vlasti, jer najviše za Savjet ministara Bosne i Hercegovine i Vlade Republike Srpske i Federaciju BiH. Ovo je potvrda da je predsjedništvo Bosne i Hercegovine pod predsjedavanjem Mladena Ivanića uz podršku svih političkih lidera i iz Republike Srpske i u cijeloj Bosni i Hercegovini kreiralo evropsko opredjeljenje za Bosnu i Hercegovinu uz provođenje prije svega ekonomskih reformi na putu ka članstvu u Evropsku uniju. U PDP očekuju da se u narednom periodu što kraće vrijeme usvoji mehanizam koordinacija, nakon toga i plan integrisanja, da bi se krenulo sa provođenjem ekonomskih reformi, a u skladu sa izjavom svih političkih stranaka. Za nas je veoma bitno da i Evropska unija zajedno sa strukturama, ponavljam, i u zajedničkim institucijama Bosne i Hercegovine i na nivou Republike Srpske federacije Bosne i Hercegovine konačno usvoji strateške dokumente, određene instrumente kojim bi se definisalo da nama pripadne u periodu 2020. godine ogroman dio sredstava iz instrumenta predpristupne pomoći, takozvani IP2. Sredstva iz fondova IPA2 trebalo bi se iskoriste kao podrška nakon pozitivnih signala koji su došli iz Bosne i Hercegovine, zaključuje na kraju Borenović. Delegati SNSD-a u Domu naroda parlamenta Bosne i Hercegovine neće učestvovati u radu zakazane sjednice dok se ne ispoštuju principi koji su do sada važili u formiranju zajedničkih komisija parlamenta BiH. Zaključeno je na današnjem sastanku predsjednika SNSD-a Milorada Dodika sa užim rukovodstvom stranke u Banja Luci. Zaključeno je da je neprihvatljiva politika jačanja institucija BiH na štetu Republike Srpske koju je prihvatio SDS, a koju niz godina planira i sprovodi SDA, što je, kako se navodi, postalo očigledno izborom Mladena Ivanića bošnjačkim glasovima u Srpskoj, kao i izborom Ognjena Tadića za člana kolegijuma Doma naroda sa samo jednim glasom za od delegata iz Srpskog naroda. Podijeljenost na političkoj sceni, teška trenutna pozicija, samo su neki od problema koji prate Republiku Srpsku, a za koje je odgovorna trenutna vlast, poručuje na današnjoj konferenciji za novinare predsjednik radikala Milanko Mihajlica. U isto vrijeme podsjeća da je Srpskoj potreban zakon o predsjedniku Republike koji bi uz ustavna ovlaštenja propisivao i mogućnost i način njegovog opoziva. Za teško stanje u Republici Srpskoj odgovorna je trenutna vlast, odnosno predsjednik Republike, vlada i vladajuće stranke, poručuje lider radikala Milanko Mihajlica, dodajući da predsjednik treba da bude predsjednik naroda, a ne da se ponaša kao lider političke stranke. Zato je što prije potrebno donijeti zakon o predsjedniku koji bi između ostalog regulisao i mogućnost njegovog opoziva. Detaljnije bi zakonom o predsjedniku Republike trebalo propisati i način izbora, što bi pokazalo se jedna od opcija mogla da bude da se predsjednik Republike Srpske bira u dva izborna kruga kako bi dobio puni legitimitet i veću podršku građana nego što se dobija na način na koji se trenutno bira predsjednik Republike Srpske. To je jedna stvar. Druga stvar, mislim da trebalo bi definisati da predsjednik Republike ne može biti predsjednik praktično političkih stranaka, može do trenutka izbora.
Mišljenja su radikalima da Republiku Srpsku očekuje najteža godina i da takvo djelovanje predsjednika Republike i vlade Srpske, njihovo ponašanje, činjenje i nečinjenje, vodi ka dubokoj i ozbiljnoj političkoj konfrontaciji u Srpskoj sa ozbiljnim političkim i drugim posljedicama. Predsjednik Republike Srpske svojim skandaloznim ponašanjem, izjavama, primitivnim vrijeđanjem i odnosom prema novinarima po ko zna koji put, pokazao da nije dostojan obavljanja funkcije predsjednika Republike. Za svaku osudu je ponašanje predsjednika Republike u kojem na primitivan i vulgaran način, neprimjeren predsjedniku Republike bilo koje zemlje, odnosi se prema bilo kom novinaru, bilo kojoj televiziji, bilo kojem mediju. Mihaljica se na današnjoj konferenciji za novinare dotakao i tema kriminala u Srpskoj, kao što je prodaja robne kuće Boska, zatim stvarnih vlasnika rafinerije nafte u Brodu i Modriči, a postavio i pitanje koje je omogućio Mili Radišiću da napusti Republiku Srpsku. Da li će za to iko odgovarati, pitao je na kraju lider radikala. Politička drama u Gradišci se ne smiruje. Ovaj put zapelo je kod pečata jer ga sada imaju u obje strane, a počele su da pljušte i krivične prijave. Naime, načelnik opštine Zoran Latinović podnio je krivične prijave protiv Uroša Grahovca, koga je nova skupštinska većina izabrala za predsjednika lokalnog parlamenta, i Dragana Veselinovića, direktora službenog glasnika Republike Srpske. Načelnik opštine Gradiška Zoran Latinović Grahovca i Veselinovića krivičnom prijavom tereti da su zloupotrebili položaj i omogućili izdavanje novog pečata opštine Gradiška. Preduzeće se sve pravne radnje da se podignu krivične prijave protiv svih odgovornih lica u ovome aktu gdje se nasilnim sredstvima nastoji uvesti novo skupštinsko rukovodstvo u funkciju. Iako sam kao načelnik opštine pokrenuo inicijativu da se obustave od izvršenja svi akti, sve odluke donesene na toj sjednici, i pokrenuo sam, moram reći, i zahtjev za ocjenu zakonitosti kod nadležnog ministarstva. Uroš Grahovac, koga je nova skupštinska većina izabrala za predsjednika lokalnog parlamenta, kaže da se krivičnim prijavama druga strana suprotstavlja činjenici da postoji nova većina. Odobrenje za izradu novog pečata dalo je Ministarstvo uprave i lokalne samouprave Republike Srpske, izdajući rješenje na osnovu prijave o nestanku od strane nove većine. To je konstatovano i u zapisniku Komisije o primopredaji. Sama činjenica da smo došli do pečata govori o tome da smo mi zaista, dakle, organ koji može i treba legalno da obavlja svoju funkciju. Izrada pečata podrazumijeva određenu proceduru i mi smo je u najkraćem roku proveli i evo do pečata smo došli. Međutim, tu nije kraj. Radislav Dončić, predsjednik Skupštine opštine koji usporava svoju smjenu, tvrdi da pečat nije izgubljen, nego da je u njegovom posjedu. Kaže da su navodi o izgubljenom pečatu netačni, dodajući da je svaki pokušaj preuzimanja vlasti nelegalan. Ja sam odbornicima, odnosno klubu odbornika SNSD-a koji je od mene tražio 12.3. salu za Skupštinu, poslao jedan dopis gdje se vidi moj pečat, da je pečat znači bio u sefu Skupštine opštine, da bi evo, vidjeli sada šta se desilo kada je u pitanju Ministarstvo za lokalnu upravu i samoupravu koje je proglasilo da je ovaj pečat koji je ovdje evo, zajedno znači, sa ovim dokumentima kod mene. Podsjećamo, nova većina od 17 odbornika zatražila i asistenciju policije. 14 odbornika koji podržavaju Latinovića i Dončića ignorišu ove sjednice tvrdeći da su one nelegalne, a da se odluke ne mogu primijeniti. Narodni demokratski pokret je pozvao Gender centar vlade Republike Srpske da reaguje na najnoviji ispad Milorada Dodika, predsjednika SNSD-a i predsjednika Republike Srpske. NDP poziva Gender centar da se ogradi od prostakluka najgore vrste neprimjerenog jednoj zemlji članici Savjeta Evrope, čiji je svojevremeni uslov za učlanjenje u ovu asocijaciju bilo formiranje Centra za ravnopravnost polova. NDP osuđuje verbalni napad predsjednika Republike Srpske na novinarku oslobođenja Gordanu Katanu, čija je, kako navode u saopštenju, jedina greška što je postavila pitanje vezano za kuma, a da ga nije postavila sve bi bilo u redu. Posljedice bahatosti Milorada Dodika godinama unazad osjetili su i brojni drugi novinari, Jelena Dabarčić iz Tanjuga, Neđo Đević iz Srne, Ljiljana Kovačević iz Bete, Mišo Vidović sa Federalne televizije i tako dalje, navodi se u saopštenju.
Predsednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović rekao je danas u Mostaru da će ministri iz HDZ-a BiH u savjetu ministara Bosne i Hercegovine biti Vjekoslav Bevanda, Marina Pendeš i Josip Grubeša. Bevanda će biti ministar financija BiH, Pendeševa ministar odbrane, a Grubeša pravde. Čović je potvrdio da je kandidat HDZ-a za ministra financija Federacije BiH Jelka Miličević. U vladi Federacije iz HDZ-a bit će i ministar saobraćaja i komunikacija Denis Lasić, ministar zdravlja Vjekoslav Mandić, ministar pravde Mato Jožić iz Orašja, te prostornog uređenja Josip Martić iz Žepča. Za ministra kulture i sporta predložena je Srpkinja iz HDZ-a BiH Zora Dujmović. Kandidat za predsjedavajućeg savjeta ministara BiH Denis Zvizdić kaže da ima kompletiran savjet ministara i da će on biti formiran do kraja marta, a formiranje će sutra biti stavljeno u proceduru. Pripadnici SIPE BiH jutros su na području Zenice i Gradiške uhapsili dva lica i pretresli objekte na dvije lokacije radi pronalaska i privremenog oduzimanja predmeta koji mogu poslužiti kao dokaz u daljem postupku. Uhapšeni se dovode u vezu sa krivičnim dijelom ubistva na području Holandije tako što su nabavili oružje za izvršenje krivičnog dijela i dostavili ga na mjesto izvršenja. Dobra saradnja između Ministarstva nauke i tehnologije Srpske i Ministarstva prosvjete, nauke i tehnološkog razvoja Srbije biće nastavljena i u buduće, rečeno je na današnjem zajedničkom sastanku u Banja Luci. Glavna tema razgovora bio je nastavak realizacije protokola o saradnji u oblasti nauke i tehnologije između dva ministarstva, potpisanog još 2011. godine. Po ugledu na Srbiju, ekonomskom politikom za ovu godinu predviđeno je uspostavljanje centra za scienometriju u Republici Srpskoj. Dva ministra razgovarala su i o centrima izvrsnosti i iskustvima iz Srbije i organizovanju radionice koja bi trebalo da odlična iskustva iz Srbije koja ima 10 centara izvrsnosti prenese i u Republiku Srpsku. Razgovarali smo također o Andrićevom institutu i tu smo složni da i dalje daje podrška, dakle da obadve vlade koje su osnivači ovoga instituta da daju i dalje podršku za njegove aktivnosti. Razgovarali smo i o scientometriji, odnosno o Centru za scientometriju i o iskustvima koja su u Srbiji prisutna i da jednostavno i mi ovde, a to smo i ekonomskom politikom za ovu godinu predvidjeli. Uključivanje privrede glavni izazov saradnje ova dva ministarstva, istakao je srbijanski resorni ministar Srđan Verbić. Ima toliko dobrih ideja koje planiramo u naše dve vlade i koje se već nalaze u sporazumu o saradnji za koje nema dovoljno interesa u samoj privredi. To nije krivica same privrede, to je naš zadatak da mi zainteresujemo da prosto predstavimo nauku i tehnološki razvoj na pravi način. U planu je i osnivanje novih instituta uz međunarodnu podršku i veliku investiciju Evropske unije u Novom Sadu, gdje je privreda najdirektnije uključena. Na današnjem sastanku razgovarano je i o takmičenju za najbolju tehnološku inovaciju, koje već 7 godina vrlo uspješno zajedno organizuju dva ministarstva. Finale takmičenja biće održano u decembru ove godine u Srpskoj i Srbiji. Saradnja u oblastima omladine i sporta između Srpske i Srbije na zavidnom je nivou, ali da se može više, potvrdili su danas ministri u vladi Republike Srpske i Srbije Jasmina Davidović i Vanja Udovičić. Ove godine planirano je potpisivanje nekoliko zajedničkih sporazuma kao i formiranje Unije Zapadnog Balkana u sklopu omladinskih organizacija. I u oblasti sporta u planu su mnogi zajednički projekti i mečevi. Prijateljstvo prije svega između dvije zemlje razlog je današnje posjete predstavnika Ministarstva omladine i sporta Srbije na čelu sa Vanjom Udovičićem. Potvrdili su ranije donesenu odluku da se i dalje radi na saradnji i proširivanju aktivnosti u oblasti sporta i omladine. Omladinske organizacije zajednički već nastupaju pred međunarodnim institucijama. Razgovaralo se i o zajedničkom akcionom planu za ovu godinu koji još nije završen. Na zavidnom nivou je i saradnja u oblasti sporta, istakli su u resornom ministarstvu Srpske. Sportske organizacije Republike Srbije i Republike Srpske organizuju često prijateljske utakmice u fudbalu, vaterpolu, odbojci, rukometu, košarci i drugim sportovima.
Isto tako organizuju se sportski kampovi, škole sporta u kojima učestvuju mladi sportisti zajedno sa trenerima. Prethodna godina bila je izuzetno teška za obje republike zbog poplava, tako da mnogi planovi nisu realizovani i došlo je do zastoja u sprovođenju akcionog plana, priznaje Udovičić. Dobru saradnju sa Srpskom i on je potvrdio istaknuši da je ipak treba podići na viši nivo. Razgovaralo se i o inicijativi formiranja zajedničke omladinske organizacije u cilju pravljenja Unije Zapadnog Balkana. Ono što je bitno jeste da inicijativu koju je pokrenuo premijer Vučić nailazi na pozitivna mišljenja u svim zemljama Zapadnog Balkana. To je nešto što ćemo pričati u narednom periodu gdje mislimo da mladi tekako treba da imaju inicijativu s ovih podneblja, da su mladi baš oni koji treba da spuste onu tenziju koja je podignuta. Ove godine u planu je potpisivanje još nekoliko zajedničkih sporazuma, a planirani su i mnogi sportski mečevi, među kojima i fudbalski meč između Srpske i Srbije, koji bi trebalo da se odigra u junu ove godine u Banja Luci. Na dijelu autoputa Banja Luka Gradiška na naplatnoj stanici Jakupovci danas je počela naplata putarine po cijeni od 2 do 10 maraka u zavisnosti od kategorije vozila. Kroz naplatnu stanicu Jakupovci vodi ukupno 6 saobraćajnih traka na kojima se usluga naplaćuje standardnim, odnosno blagajničkim i elektronskim načinom naplate putarine. Građani od danas autoput Gradiška Banja Luka ne koriste besplatno. Počela je naplata u mjestu Jakupovci kod Laktaša. Cijena, kako navode, nije velika, bar tako pričaju oni koji voze automobil. A to je džaba. Samo vi nastavite, možete vi više slobodno. Ovo je odličan put i kapa dolje što se tog tiče. Tačno je za razmisliti, ali ne idem često, pa tako da je to jedina olakšavajuća okolnost. Nije puno. Naplata je počela oko 10 časova, za nepuna 2 sata kroz naplatu stanicu u Jakupovcima prošlo je 157 vozila. Nije bilo problema nikakvi, ali malo su ljudi iznenađeni nisu, ali bilo je na vijestima, bilo je u novinama svaki dan da se otvara danas 16. Cilj nam je sad ovih prvih dana da sve ekipe i sve smjene prođu to vatreno krštenje, da ga tako nazovem, i moram priznati da nam je glavni prioritet, pored same naplate, glavni prioritet nam je bezbjednost saobraćaja. Direktor autoputeva Srpske Dušan Topić očekuje da će na osnovu priliva novca od naplate putarine po ovim cijenama za godinu dana moći da se isplati investicija koja je do sada uložena u ovu naplatnu stanicu. Plan je da u toj godini idemo dalje s investicijom, da zatvorimo sistem i da sam sebe bude otplati u naredne dvije godine. Kada je riječ o vozačima koji svakodnevno putuju autoputem, Topić kaže da oni mogu koristiti elektronsku mogućnost naplate putarine koja omogućava popust od 15%. On je naveo da su od naplate putarina, kao i svim drugim zemljama, zakonski regulisano izuzeta vozila policije, hitne pomoći, vatrogasaca i vojna vozila. Na naplatnoj stanici u Jakupovcima trenutno je u funkciji otvoreni sistem naplate putarina koji podrazumijeva jednu glavnu prolaznu rampu u Jakupovcima, a ta lokacija rezultat je analiza sabranih u jedinstvenoj studiji o mogućnosti uvođenja putarina i definisanja sistema naplate na budućoj mreži autoputeva u Republici Srpskoj. Račun boračke organizacije Republike Srpske blokiran je jer firma Veteran Sim nije redovno Bobar banci vraćala rate kredita za koje je Bors bio jemac. Iz Borsa je saopšteno da sadašnje rukovodstvo ove organizacije nema nikakve veze sa preduzećem Veteran Sim, niti blokadom računa, već da su to problemi naslijeđeni iz ranijeg perioda kada je Borsom upravljalo prethodno rukovodstvo. Veteran Sim je osnovan kao DOO sa ciljem da zaposli određeni broj boraca i ratnih vojnih invalida, a potpisivanjem jemstva prema Garantnom fondu Republike Srpske, Bors je preuzeo obavezu da navedeni iznos kredita vrati ukoliko to Veteran Sim nije u mogućnosti. Više od 100 radnika mirno je protestovalo u Doboju sa ciljem da se ne ugasi i posljednje privredno preduzeće, fabrika kompresora i pneumatskih alata Trudbenik, koje funkcioniše kao akcionarsko društvo. Dio radnika ovog preduzeća su zbog neisplaćenih 14 plata i nepovezivanja 8,5 godina staža u štrajku od početka februara. Ovim protestima koje je organizovalo Udruženje malih akcionara Trudbenika pridružili su se i predstavnici Saveza udruženja malih akcionara Srpske, kao i radnici drugih dobojskih preduzeća koja više ne postoji.
Protestna šetnja je počela u gradskom parku, nakon čega su prisutni svoje nezadovoljstvo iskazali ispred područne jedinice Poreske uprave u Doboju, objektu u kojem su smještene pravosudne institucije, te su proteste završili ispred kapije Trudbenika. Više od 50 privrednih subjekata na području Doboja, koja su nekada postojala, danas više ne rade. Ostao je samo Trudbenik, te radnici i mali akcionari ne žele da ovo preduzeće doživi njihovu sudbinu. Trudbenik je jedini ostao koji pokušava da preživi. Radnici jednostavno više nemaju ni vremena da čekaju, jer njihove obaveze su toliko velike da sami ne mogu više da rješavaju svoje probleme. Od 50 preduzeća nije moguće da ni jedan radnik u tim preduzećima nije valjao i da propadnu preduzeća. Prema mišljenju radnika potrebno je raskinuti privatizacioni ugovor, jer tvrde nisu ispunjeni svi uslovi tog ugovora. Ako je vlasnik bio dužan da zaposli više od 300 radnika, a mi smo sada spali na 120 ljudi. Znači, jednostavno nije ispoštovao uslove, tri uslova koje ima uslove po privatizaciji. Iz udruženja malih akcionara Trudbenika ističu da im je cilj revitalizacija preduzeća po svim proizvodnim cjelinama, oslanjanje na vlastite stručne snage, očuvanje ukupnog kapitala i svake akcije pojedinačno. Borit ćemo se svim legalnim sredstvima da ostvarimo naš cilj i ne razočaramo i sebe i druge. Sami to nismo u stanju raditi, treba nam pomoć. Ključ za sve je potpuno eliminisanje nedozvoljenih radnji u preduzeću, isključenja i smjene odgovornih, potpuno nova poslovna politika radi vraćanja povjerenja starih klijenata sa područja cijele ex-Jugoslavije. Podršku Udruženju malih akcionara Trudbenika dao je Savez Udruženja malih akcionara Srpske, čiji je predsjednik rekao da su mali akcionari u posljednjih 10 godina opljačkani za više od 10 milijardi maraka i da je bez svojih akcija ostalo više od 500.000 akcionara. Tražit će, kažu, od vlade Srpske da se otkupe akcije od većinskog vlasnika Trudbenika kako bi se preduzeće spasilo. Mi očekujemo na kraju da će se ipak ovdje stvoriti uslovi, da će se poništiti pljačkaška privatizacija, da će se izmijeniti ustav ili donijeti zakoni po ugledu na Hrvatsku i Srbiju koji će omogućiti da djela ratnog profiterstva i pljačkaške privatizacije ne zastarijevaju, kako bi se i ovdje stvorili preduslovi za sankcionisanje onih koji su privredu opljačkali. Generalni direktor Trudbenika Luka Miloš poručio u telefonskom razgovoru da akcionari nisu u njegovoj nadležnosti, te da se on bavi radnicima i kako da im obezbijedi platu. Radnicima je isplaćeno pola plate, a prema riječima Miloša, ove sedmice bi trebala biti isplaćena jedna cijela plata kako bi radnici prekinuli sa štrajkom te nastavili sa proizvodnjom. Republika Srpska će dobiti novi krivični zakon, posebno kada je riječ o ugrožavanju polnog integriteta djece. Nakon svih provedenih procedura, prijedlog novog zakona trebalo bi da se u skupštinskoj proceduri nađe do kraja ove godine, zaključeno je na današnjem okruglom stolu održanom u Vladi Republike Srpske. Da je sadašnji krivični zakon u Srpskoj pun rupa i manjkavosti koje idu u korist počiniocima krivičnih djela, ne kriju ni nadležni. Spada među one koji nisu uvjereni da samo određivanjem visine kazne postižemo cilj. Mislim da cilj postižemo u stvari ujednačavanjem sudske prakse. Ako bih se ipak opredijelio da komentarišem, onda bih uvijek, ali to je lični stav, išao prema najvišoj kazni, a ne prema najnižoj. A upravo je to i najveći problem u sudskoj praksi kod nas. Od maksimalnih, optuženi u ovom slučaju za polno nasilje nad djecom, najčešće dobijaju minimalne kazne, i to od godinu do pet. Za ovakva krivična djela u Republici Srpskoj propisane su kazne od godinu do 10 i po tome smo najbliži u regionu, pa i šire. Srbija za to djelo ima od 3, za taj osnovni oblik, od 3 do 12 godina kaznu zatvora. Crna Gora ima isto, od 3 do 12. Makedonija ima od 8 do 15. Moj stav kao roditelja i kao neko ko radi sa mladim ljudima već 20 godina, je da sudovi moraju pooštriti svoju kaznenu politiku, da se mora dati dovoljan značaj zaštiti polnog integriteta djeteta. Dakle, ne možemo stalno biti negdje na ivici tih minimalnih kazni koji su propisane za ta krivična djela, pogotovo ih ne smijemo ublažavati. Neophodno je uvesti registar, odnosno bazu podataka o broju počinioca krivičnih djela, ali je potrebno uvesti novo krivično djelo kojim se kažnjavaju oni koji iskorištavaju internet i druga komunikacijska sredstva kako bi namamili djecu radi obljube ili nekih drugih polnih radnji. Ono što treba uraditi, to je definisati dijete, odrediti dobnu granicu ispod koje je apsolutno zabranjeno
vršenje obljube sa tim licem. Da li će to biti 14 ili 15 godina, to je sad već stvar struke, nauke, dogovora. Zatim, moramo proširiti obim krivično-pravne zaštite polnog integriteta djece. Dakle, pored postojećih inkriminacija, moramo uvesti krivična djela kojima se štiti polni integritet djeteta i nakon te dobne granice do koje je apsolutno zabranjeno vršenje obljube. Imali smo situaciju da je dječak izbačen iz srednje škole zato što nije 20 časova opravdao. Tek posle se ispostavilo da je dijete bilo žrtva seksualnog zlostavljanja, da je tad reagovao na taj način da nije išao u školu. Znači svaki je slučaj za sebe i svaki zahtjeva individualan pristup. Kao preventivna mjera veoma je važan dio edukacije djece od najranijeg uzrasta, ali i roditelja, nastavnika, vaspitača i svih onih koji rade sa njima da primijete i što prije ukažu na opasnost. Na današnjem okruglom stolu u vladi Srpske, na čelu sa predsjednicom Željkom Cvijanović, koja ovog puta nije davala izjave, prisutni su bili i predstavnici pravosudnih institucija, klinike za dječije bolesti kliničkog centra kao i centra za socijalni rad. Nova banka Banja Luka ostvarila je u prethodnoj godini neto dobit od 11,426 miliona maraka, dok je aktiva banke iznosila 1,594 milijarde maraka, podaci su iz revizorskog izvještaja kuće Ernst & Young. Banka je u revidiranom periodu ostvarila 47,221 milijun maraka neto prihoda od kamata, 20,120 miliona od naknada i provizija, dok je ukupna pasiva iznosila 1,47 milijardi maraka. U strukturi ukupnog kapitala od 124,37 milijuna maraka, učešće akcijskog je 94,435 milijuna, emisione premije 8,07 milijuna, rezervi kapitala 6,165 milijuna, a neraspoređene dobiti 11,427 milijuna maraka. Na dan 31. decembra banka je imala 634 radnika, a poslovala je posredstvom centrale u Banja Luci i 12 filijala u Bosni i Hercegovini. Fond PIO Prijedor posljednjih dana ima najveća opterećenja u radu prilikom novih zahtjeva za penzionisanje, jer se za kompletiranje zahtjeva moraju čekati potvrde o stažu iz drugih država. Zato u Fondu PIO pozivaju korisnike koji imaju staž izvan Republike Srpske da zatraže te potvrde i prije nego što steknu pravo na penziju. Po riječima rukovodioca ove filijale Dražena Vrhovca, korisnici koji se nisu obratili sa zahtjevom za penzionisanje ne mogu dobiti svoje rješenje dok ne kompletiraju sve podatke o ostvarenom radnom stažu korisnika, a pri kompletiranju zahtjeva najduže se čeka na potvrde iz drugih država. S obzirom, ako nam je poznata činjenica da filijala Prijedor u jednom mjesečnom periodu zaprimi oko 250 predmeta, možemo zamisliti taj obim od 3300 predmeta neriješeni koliko opterećavao i zagušivao filijalu Prijedor. Za ove tri godine mi smo uspjeli taj broj neriješenih predmeta da svedemo na 429. Znači, ne samo taj broj neriješeni, već i sav priliv u trogodišnjem je uspješno riješen. Tako da trenutno u filijali Prijedor je dostignuta dnevna ažurnost, to jest nema predmeta koji zavisi od rada filijale Prijedor nisu riješeni. Onaj problem koji opterećuje kako nas, tako i naše korisnike je problem potvrda staža iz takozvanih trećih zemalja, to je zemalja bivše Jugoslavije i drugih zemalja koje su karakterizirane za ovo područje gdje su naši ljudi u proteklom periodu bili u inostranstvu. On je pozvao sadašnje i buduće korisnike da iskoriste mogućnosti besplatne pravne pomoći koju je Fond PIO Republike Srpske uveo u svim svojim filijalama. Ja ovim putem apelujem na sve buduće naše korisnike da ne čekaju taj dan kad stiču pravo na penziju da kompletiraju svoje predmete, da dođu u filijalu Prijedor, dobit će sve informacije, podnesu zahtjev za potvrdu staža, jer je to jedini dokument koji još uvijek se, da kažemo tako, relativno duže čeka, a bez potvrde staža nosioca osiguranja fonda te zemlje mi ne možemo da uradimo rješenje za penzionisanje korisniku. Što se tiče pravne pomoći u Prijedorskoj filijali, to je šalter broj 6 gdje je diplomirani pravnik sa velikim iskustvom u oblasti PIA i ima dužnosti i obavezu da približi korisnicima zakone i prava, da im objasni kako da najbrže ostvare svoja prava u skladu sa ostvarenim uslovima i da im pruži sve moguće informacije iz ove oblasti. Ministar zdravlja Srbije Zlatibor Lončar rekao je da su prilikom akcije spasavanja bebe poštovane sve neophodne procedure.
Vojska i ljekari stupili su u kontakt kako bi se što prije pomoglo djetetu. Dodaje da je više faktora odlučilo kada i gdje će se helikopter sa bebom uputiti, poručio je Lončar. Ministar zdravlja Srbije Zlatibor Lončar je za RTS rekao da su se ljekari koji su bili u vozilu obratili za pomoć i Ministarstvu zdravlja i Vojsci Srbije i da je vojska odlučila da reaguje i pomogne životno ugroženoj bebi. Tom prilikom poštovane su sve neophodne procedure, tvrdi ministar zdravlja. On ističe da su ovi ljudi i piloti i zdravstveni radnici istinski heroji Srbije. Oni i njihove porodice zaista ne zaslužuju da prolaze kroz izmišljotine i poluistine koje se plasiraju. Dijete je bilo respiratorno ugroženo, ozbiljna obostrana upala pluća bila je u pitanju i tom djetetu je bilo potrebno da se što prije priključi na mašinu za vještačko disanje, pojasnio je Lončar. Desilo se da u jednom momentu je došlo do odrona i da oni nisu mogli da idu dalje. U tom momentu oni obaveštavaju i Ministarstvo zdravlja i policiju i vojsku da kažu o čemu se radi. Sljedeće što se dešava je da vojska kaže da može da reaguje u ovoj situaciji, da može da pomogne, može da preuzme to dete i ekipu. U toj situaciji se spajaju da se ne bi igrali gluvih telefona i da se ne gubi vreme. Spaja se ekipa vojske i spaja se ekipa koja je pored deteta da budu u stalnoj komunikaciji, da bi mogli i zbog praćenja stanja deteta, a i svih drugih okolnosti, da se najmanje vremena izgubi i da se odreaguje kako treba. To je i urađeno. Znači, postoje procedure ove ozbiljne zemlje koje su ispoštovane. Na pitanje kolika je odgovornost maloljetne majke koja je na sopstvenu odgovornost izašla iz porodilišta, Lončar odgovara da nije zadatak ljekara da pitaju ko je djetetova majka ili otac, kao ni odakle je ugrožena beba. Podsjećamo, prilikom pada helikoptera Mi-17 Vojske Srbije u petak u 22:30 u blizini aerodroma Nikola Tesla poginulo je 7 osoba, pored posade ljekar Dževad Ljajić, anestetičar Miroslav Veselinović i beba iz porodice Ademović iz Novog Pazara. Posada helikoptera pošla je u spasavanje bebe koja se nalazila u sanitetskom vozilu blokiranom zbog odrona na Ibarskoj magistrali kod Raške. Poletili su prema Beogradu gdje je u institutu za majku i dijete trebalo biti zbrinuto dijete. U međuvremenu došlo je do pogoršanja vremenskih uslova. Letilica se srušila u blizini Beogradskog civilnog aerodroma. Formirane su dvije komisije koje bi trebalo da utvrde uzroke pada helikoptera. Specijalni sud u Beogradu odredio je pritvor do 30 dana za troje francuskih državljana osumnjičenih da su u petak 13. marta oteli dvogodišnju MP u naselju braća Jerković. Sudija za prethodni postupak sinoć je donio rješenje kojim im je odredio pritvor zbog postojanja okolnosti koje ukazuju na opasnost od bjegstva, kao i osobitih okolnosti koje ukazuju da bi mogli ometati postupak uticanjem na svjedoke, rekla je Tanjugu portparol suda Tanja Koljenšić. U finalnom okršaju Prnjavorčani su u jakoj konkurenciji bili bolji od karatista Drine iz Višegrada, a na putu do prvog mjesta porazili su ekipu Akademca iz Bijeljine i karate klub Romanija Pale. Za ekipu Ipona nastupali su Milorad Mijić, Daniel Gatarić, Boris Veselinović i Saša Dušanić. Kod seniorki Nataša Vidović bila je neprikosnovena i osvojila prvo mjesto u borbama. Trener Ipona Dragan Milanković prije svega čestitao je svojim takmičarima i rekao da je ovo pokazatelj dugogodišnjeg rada kao i odraz kvalitetnog stručnog kadra koji vodi treninge Ipona. Pred Iponom su novi izazovi, tako da ih već krajem marta očekuje Evropski NP kup u Subotici, a već 2. maja organizatori su jednog od najboljih takmičenja u regiji, Vaskršnje Đurđevdanskog kupa nacija, gdje u gostima očekuju reprezentacije Srbije, Rumunije, Mađarske, Njemačke i Slovenije. A u Modriči su održane 12. male olimpijske igre u odbojci na kojima su učestvovale ekipe Dobojske regije. Najviše uspjeha i u muškoj i u ženskoj konkurenciji imali su učenici srednje škole Jovan Cvijić iz Modriče. Na 12. malim olimpijskim igrama u odbojci na području Dobojske regije učestvovalo je 16 srednjih škola, od kojih je na finalnom turniru u Modriči učestvovalo 6 ženskih i 4 muške ekipe. Pobedu u obe konkurencije odneli su učenici srednjoškolskog centra Jovan Cvijić iz Modriče, muška ekipa savladavši u finalu ekipu Dobojske ugostiteljsko-trgovinske škole, dok je ženska ekipa u finalnom meču bila bolja od ekipe srednjoškolskog centra Mihajlo Pupin iz Dervente. Za najbolju igračicu proglašena je Maja Sabljić iz Modriče, najbolja poenterka je Nikolina Tutnjević iz Dervente, dok je za najboljeg igrača turnira proglašen Perica Babić iz Modriče, a za najboljeg poentera Nebojša Bojić iz Doboja. Sigurno da mi znači puno, jer ovo je ipak jedno lijepo
takmičenje je jedno lepo iskustvo za mene. Ovdje smo, nas je 12 i svi smo najbolji, ako smo već pobjedili ovdje nema. Jednostavno, zahvalna sam na ovome. Ne bi ništa postigla bez svojih saigračica. Znači mi mnogo, zahvalio se čitave ekipi. Ovo nije samo moj trud, to je trud čitave ekipe. Mnogo će mi značiti za nastavak karijere. Značaj malih olimpijskih igara i srednjim i osnovnim školama je popularizacija sporta, odnosno takmičenja učenika u svim sportovima koji su zastupljeni u okviru malih olimpijskih igara. Odbojka kao i svi sportovi otimaju se vremenu u kome sad trenutno se nalazimo, odnosno u krizi koja je zahvatila i sport kao i kompletno društvo, odnosno društvo u cjelini. Ali ipak odbojka se otima i živi još uvijek u Modriči. Pobjednici regionalnog turnira u odbojci učestvovaće na završnici 12. malih olimpijskih igara koje će se održati krajem maja u Trebinju. U Republici Srpskoj danas je bilo toplo uz postepeno naoblačenje krajem dana. Sutra nas očekuje oblačno i prijatno toplo vrijeme, dok će samo na zapadu i ponegdje na jugu padati vrlo slaba kiša. U Republici Srpskoj sutra ujutro oblačno i toplije. Svježe će biti samo na planinama na istoku. Tokom prije podneva i sredinom dana na zapadu i ponegdje na jugu će povremeno padati vrlo slaba kiša. Na istoku će biti više sunčanih perioda, vjetar slab istočni i jugoistočni, u Semberiji umjeren. Jutarnja temperatura vazduha od 1 do 5, na jugu do 7, u višim predjelima od minus 2. Najviša dnevna uglavnom od 11 na zapadu do 17 na jugu, u višim predjelima na zapadu od 7 stepeni Celzijusovih. Gledali ste novosti. Sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno. Evropska unija odobrila Bosni i Hercegovini sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Nova politička drama u Gradišci, postoje dva pečata Skupštine opštine, pljušte krivične prijave. Počela naplata putarine na autoputu Banja Luka Gradiška. Ponovo protesti radnika trudbenika. Za Krim razmatrana nuklearna varijanta rješenja problema, tvrdi Putin. Vrijeme sutra oblačno, ali toplo.